dok Jelena Karleuša i dalje ćuti o aferi koja trese region, njene kolege su odlučile da progovore. Ženski rod mora da ima poštovanje od strane muškog roda. Da li se Zoki Šumadinac osjeća kao zvijezda? No, ja znam da jesam, tako da me ne interesuje šta drugi priča. A Mali i George Clooney odlučili da stave tačku na četvorogodišnji brak. Ekskluziv večeras u 18.